Azra Husarkić je publiku osvojila još tokom učešća u Zvezdama Granda, gde je zablistala i izgledom i vokalom. Iako je zbog zdravstvenih problema svog oca morala da napusti takmičenje, njen talenat nije ostao neprimećen. Ubrzo nakon toga počinje da objavljuje sopstvene pesme i gradi karijeru u pravom smeru. U jednom trenutku upoznaje ljubav svog života i seli se u Ameriku. Ipak, ni trudnoća ni seliba nisu je sprečili da nastavi da radi. Tokom blagoslovenog stanja vredno je radila na svom albumu Prvencu. Neposredno prije porođaja objavila je prvi deo albuma pod nazivom 1, koji je publika dočekala s oduševljenjem. Azra se tada ostvarila i kao majka, a tu ulogu, kako sama kaže, smatra najlepšom u životu. Kada je njena ćerka Lena Esma malo porasla, Azra se oglasila na Instagramu i podijelila prelepe trenutke od porođaja do danas. U objavi je poručila da je godina 2025 za nju posebno emotivna i zahvalila se timu koji joj je pomogao u stvaranju albuma tokom trudnoće. Dodala je i da se raduje povratku na scenu i promociji albuma, ali i najavila drugi deo albuma koji je već u pripremi. Do tada, pozvala je publiku da uživa u pesmama koje su već objavljene. Na kraju je podijelila i fotografije sa vakcinacije svoje ćerke, kao i emotivne slike iz porođajne sale koje su raznežile njene pratioce.